U prvoj nedelji ovog meseca epidemiološki parametri koji se prate pokazuju da je situacija u Novom Pazaru blago stabilnija u odnosu na januar. Kretanje virusa i to kakvu će kliničku sliku izazvati kod zaraženog i dalje je velika nepoznanica lekarima, pa se savjetuje pridržavanje epidemioloških mera i vakcinacija protiv koronavirusa. Tokom januara epidemiološka situacija u Novom Pazaru bila je nestabilna i zdravstveni zvaničnici su je ocjenjivali kao zabrinjavajuću. U jednom danu zabilježeno je da je od testiranih na koronavirus 52% bilo pozitivno. Danas situacija nešto povoljnija. Posmatrajući ovu prvu sedmicu februara mjeseca možemo reći da dolazi do blagog poboljšanja epidemiološke situacije, što bi mi rekli da dolazi do blage stabilizacije, jer sve parametre koje pratimo ovih 7 dana su u blagom padu. Tako da sada imamo na dnevnom nivou prosječno oko 100 prvih pregleda, što negde u odnosu na ukupan broj pregleda je negde oko 36-38%. Broj pozitivnih svih testiranih u odnosu na ukupan broj testiranih je sada negde prosječno između 28-30%, pada i broj osoba koje su hospitalizovane. Do pre 7 dana imali smo 68 hospitalizovanih osoba, na današnji dan to je 33 osobe. Na prve simptome i sumnju na koronavirus potrebno je javiti se ljekaru. Kobno može biti liječenje u kućnim uslovima. Komplikacije su moguće jer je virus nepoznanica. Ono što je i dalje za nas nepoznanica, to je lečenje u kućnim uslovima, lečenje u privatnim ordinacijama, dijagnostika u privatnim laboratorijama i upotreba antibiotika širokog spektra dejstva na svoju ruku. Do sada je prvu dozu vakcine protiv koronavirusa primilo 34% punoljetnih Novopazaraca.